U Beogradu je naša Jelena Milutinović. Jelena, možeš li nam reći kako protiče izborni dan do sada, kakve su to nepravilnosti zabilježene i uopće kakva je izlaznost? Irena, stižu evo iz sata u sat različite informacije o različitim nepravilnostima sa biračkih mesta širom Srbije. CESID je saopštio da je već u prvim satima zabeleženo 20 nepravilnosti, među njima kašnjenje u otvaranju biračkih mesta, potom glasanje u ime drugog lica, potom primećeni su ljudi koji ispred biračkih mesta anketiraju građane o tome za koga su glasali. Dakle, sve one nepravilnosti koje smo mogli da vidimo i u prethodnom, pa i u ranijim izbornim ciklusima u Srbiji. Kada govorimo o izlaznosti, CESID je saopštio podatke za 11 sati, i ovi prvi podaci pokazuju da je izlaznost, kada govorimo o velikim gradovima, veća nego na izborima u decembru 2023. Tako je do 11 časova u Beogradu glasalo 14,3% birača, u Novom Sadu 18,2%, a u Nišu 12,9%. Kao što si rekla, vlast se u Srbiji danas bira u polovini lokalnih samouprava i zajedno sa izborima koji su redovni u lokalnim samoupravama održavaju se i vanredni izbori za Skupštinu Beograda. Podsjetiću da je do ovih izbora i do spajanja izbora došlo na zahtev opozicije koja je nakon izbora u decembru tvrdila da se na izborima dogodila velika izborna krađa, da je bilo brojnih manipulacija, tražili su ponavljanje izbora na svim nivoima, posebno u Beogradu gde su, kažu, imali najviše dokaza. S obzirom na to da nijedna izborna lista nije mogla da formira vlast u Beogradu i s obzirom na pritiske koje je opozicija protestima i tvrdnjama o izbornoj krađi iznosila, vlast je pristala na spajanje izbora i na raspisivanje vanrednih izbora u Beogradu. Inače, ceo ovaj izborni proces protiče u znaku pitanja izbornih uslova. Naime, odmah se u izbornim uslovima krenulo razgovarati između vlasti i opozicije nakon tih pritisaka i može se reći da je to specifičnost ovih izbora, dakle, da je došlo uopšte do razgovora o poboljšanju izbornih uslova. Međutim, nakon niza sastanaka, nakon formiranja radne grupe za unapređenje izbornog procesa, ako pitate opoziciju i nevladin sektor koji je u tim pregovorima učestvovao, ovi izbori, kada govorimo o izbornim uslovima, ne razlikuju se mnogo od onih održanih u decembru. A ako pitate vlast, za njih su ovi izbori demokratski, fair, kažu da su primenili većinu preporuka ODIHR-a, da su prihvatili zahteve opozicije. Podsjetiću i da je upravo ta tema izbornih uslova podelila opoziciju, tako da jedan deo opozicionih stranaka danas učestvuje na izborima, a drugi deo se odlučio za bojkot. I izborni uslovi i ta tema doveli su i do raspada na prošlim izborima najveće opozicione koalicije koja je nosila naziv Srbija protiv nasilja. Ono što je činjenica i što je drugačije na ovim izborima jeste da je promenjen zakon o biračkom spisku na zahtev opozicije, što je opoziciji bilo veoma važno, a to je da se unese odredba da svi oni koji su promenili prebivalište u poslednjih 11 meseci ne mogu da glasaju na novoj lokaciji na kojoj su prijavljeni. To je urađeno da bi se neformalno rečeno sprečio izborni turizam, odnosno prijavljivanje birača na određene adrese samo radi glasanja, što je bio jedan od ključnih problema na prethodnim izborima. Veliki je broj posmatrača ovih izbora, tako da ćemo tokom dana prikupljati informacije o tome kako teče izborni proces i o tome izveštavati. Tako je, hvala ti lijepa za sada. Mi ćemo, kako si rekla, tijekom dana pratiti izborni proces i večeras rezultate kako budu pristizali.